Direktor, oprostite, Međunarodni dan ljudskih prava, 10. decembar. Veliki broj građana Srbije dočekuje pritisnut krizom koja posebno ugrožava njihova ekonomska i socijalna prava, izjavio je zaštitnik građana Saša Janković. On je poručio da organi javne vlasti zato imaju dodatnu obavezu da postupaju pravično i zakonito kako bi građani ravnopravno uživali prava koje im garantuje Ustav i zakoni. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Nevena Petrušić izjavila je da je u Srbiji najveća etnička distanca izražena prema Albancima, Hrvatima, Bošnjacima i Romima. Romska zajednica u Nišu već godinama pokušava da kod gradskih struktura inicira otvaranje romskog kulturnog centra, vapi za pokretanje SOS telefona na romskom i srpskom jeziku za žene i decu žrtve nasilja, ali grad nema sluha za njihove potrebe, tvrde predstavnici romskih udruženja. Ono što je gorući problem, međutim, jeste stanovanje. Beležimo 23 slučaja nasilja nad Romima za period od 2 godine do maja ove godine, 23 slučaja, 19 slučaja prinudnih iseljenja u periodu od aprila 2009. do 2013. Dva najveća, svakako, Belvir i Gazela. To pokazuje rezultate što se tiče Srbije. Najgoru situaciju u oblasti stanovanja. Sanja Jeftić-Branković iz Kancelarije za ljudska i manjinska prava Vlade Republike Srbije kaže da nije baš da država ništa ne radi za manjine, pa samim tim i za Rome. Formirano je 20 mobilnih timova za inkluziju Roma u 20 opština. Niš, međutim, nije među njima. Pokrenut je program stažiranja za Rome, Albance i Bošnjake, a dodeljeno je i 500 stipendija Romima srednjoškolcima. Doneta je i strategija o položaju Roma. Postoji strategija za prevenciju i zaštitu borbe protiv diskriminacije, akcioni plan za primjenu te strategije. U tom smislu akcioni plan po prvi put predviđa jasno definisane mere koje treba preduzeti za sprovođenje ove strategije. U zavisnosti od toga o kakvoj vrsti prekršaja, odnosno kršenja ljudskih prava se radi, u zavisnosti od toga proporcionalno imamo i odgovarajuću kaznu. Međutim, zaštitnik građana Saša Janković je upozorio da su bez obzira na nacionalnost u Srbiji ugrožena prava sve dece zbog loše ekonomije, nezaposlenosti i siromaštva njihovih roditelja. U mreži za ljudska prava kažu da su svesni da su ugrožena prava i drugih, ne samo Roma. Svi smo mi u nekom trenutku našeg života izloženi diskriminaciji, pripadamo nekoj grupi koja može biti diskriminisana. Ne smemo da dozvolimo da upravo te ranjive društvene grupe u ovom teškom ekonomskom trenutku dodatno budu i ugrožene i diskriminisane. Jednostavno, mora da se postave prioriteti i mora da se dela. Jedno od civilizacijskih dostignuća je da je odgovornost većine za rešavanje problema manjina i ja se nadam da će i naša zajednica postojići ka tom smeru. U Srbiji živi oko 150.000 Roma i druga su po brojnosti nacionalna manjina odmah posle Mađara. U Nišu ih ima po zvaničnom popisu 8.000, ali romska udruženja tvrde da ih je 3 puta više.